Ja sam Teodora Jelovac i dolazim iz Pljevalja. U budućnosti nauku vidim kao svakodnevicu svakog od nas. U našoj državi očekujem razvoj nauke i to u vidu širenja njenog uticaja putem institucija, istraživačkih stanica i organizacija koje se njome bave. Na globalnom nivou očekujem sve veću primjenu vještačke inteligencije, a samim tim i eksponencijalni rast u njenoj proizvodnji. Upotrebom nauke u ekološke svrhe, čime produžavamo životni vijek naše planete, kao i sve većim ljudskim faktorom u svemiru, oblikujemo kako budućnost nauke, tako i budućnost svakog od nas.